Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav sa Partizanovog stadiona gdje će se odigrati premijerna utakmica 13. kola fudbalskog prvenstva Jugoslavije, i to derbi između vodećeg Partizana i petoplasirane Vojvodine, istovremeno jedan od zanimljivijih susreta ove jeseni. Činjenice da crno-beli ubedljivo vode na tabeli, da su svih pet susreta kao domaćin rešili u svoju korist, te da su od Vojvodine izgubili na ovom stadionu samo jednom u posljednjih 20 godina, sasvim jasno određuju Partizanu ulogu favorita. Neke druge pak Novosađanima daju pravo na nadu, naime Vojvodina ove sezone nije poražena u derbijima, savladala je Obilić u Novom Sadu i Sartid u gostima, na Marakani igrala nerešeno sa Crvenom zvezdom. Zaista odličan bilans, uz napomenu da je Vojvodina tim koji je primio najmanje golova u ligi, tim sa najviše nerešenih rezultata, 7, te da je jedini poraz ove jeseni onaj iz 11. kola u Nikšiću. Dakle, dosta elemenata na kojima gost u ovom duelu gradi svoje samopouzdanje. Osim toga, Novosađani psihološki rastrećeni ulaze u ovaj meč, jer sve osim poraza za njih predstavlja uspeh, a istovremeno poraz ne znači katastrofu. A to je pritisak sa kojim se već 10 godina nose igrači Partizana i Crvene zvezde u domaćim susretima. Prema tome, ima dosta razloga da očekujemo zanimljivu utakmicu. Evo igrača oba tima koji se pripremaju da izađu na teren, a na njima vidite majice sa kojima pružaju podršku akciji koja je trenutno u toku u našoj zemlji, borba protiv uticaja droge i insistiranje da se mladi bave sportom. Vidite sastav Partizana, na golu je Radovan Radaković, zatim tu su Dejan Ognjanović, Milan Stojanovski, Nenad Mišković, Ajazdin Uh, Igor Duljaj, 8 Goran Trobok, 10 Zvonimir Vukić, 22 Saša Ilić, kapiten tima, Miladin Bečanović, 12 i 17 Ivica Ilijev. Dakle, u timu nema dvojice igrača iz sredine odbrane, nema Bajića i Rašovića koji su povređeni. S druge strane, Vojvodina, na golu je Saša Todić, 4 je Sreten Vasić, 18 Mirko Polerica, 5 Milan Vještica, 7 Radoslav Batak, 14 Pelada, 10 Krivokapić, 35 Krasić, 21 Francišković, Jovanović i Bogdanović u špicu. Prema tome, sudeći po ovom izboru igrača, Slobodan Pavković se odlučio da ipak susret počne sa dva napadača i nešto više pojačanim veznim redom u odnosu na neka njegova opredeljenja u posljednjim utakmicama, kada je novosadski tim igrao sa tri napadača. Treći napadač, Milan Belić, je na klupi za rezerve. Da li zbog tog opredeljenja taktičkog Pavkovića ili možda zbog činjenice da je više u proteklih 5-6 dana proveo u ordinaciji doktora Borka Vukosava nego na terenu, to zna trener Slobodan Pavković. Susret vode arbitri, glavni je Goran Mihajljević iz Podgorice, pomoćnici su Zoran Čupić iz Rijeke Crnojevića i Miloš Radulović iz Podgorice. Četvrti rezervni arbitar je Goran Jovanović iz Smedereva. Vidite podatke o temperaturi, prilično hladno vreme, pravo ono, skoro može se reći zimsko, na izmaku jeseni. Dakle, ovo zubato sunce ipak može da zavara, temperatura, dakle, svega 4 stepena. Kao domaćin, Partizan u ovom prvenstvu ima 100% uspeh, 5 mečeva, 5 pobjeda, uz gol razliku 14:3, a Vojvodina kao gost na 5 utakmica ima pobjedu u Smederevu 2-0, 3 nerešena rezultata, 2-2 sa Zvezdom, 1-1 sa Železnikom i Zvezdarom. Poražena je prvi put ove sezone u Nikšiću, bilo je 1-0 u pretposljednjem kolu. I još nešto, Partizan je ove sezone najuspješniji tim i kod kuće i na strani. Dakle, u tome treba tražiti razloge Partizanovog ubedljivog vodstva na tabeli u ovom momentu. Partizan je na svom terenu igrao sa Mladosti iz Lučana, bilo je 2-1. Vidite trenutnu tabelu. Vojvodina je na 5. poziciji. Zatim savladao Zemun 3-0, Zetu 4-0, Čukarički 3-2 i Rad 2-0. Ono što još treba istaći, to je da Partizan u posljednja 3 kola nije primio nijedan pogodak. Eto, to su neki podaci koji će vam pomoći da sa većim zanimanjem pratite ovaj derbi 13. kola fudbalskog prvenstva Jugoslavije. Prvi napad, kao što vidite, imaće Novosađani, Bogdanović i Jovanović. Susret je počeo. Prvi prekršaj na utakmici napravio je Zvonimir Vukić.
Batak, intervencija tamo Vukića, privremeno zaustavljen napad Novosađana. Poledica nije uspeo da centrira. Ilijev, po proceni sudije Mihaljevića, Partizanov napadač igrao je rukom. Krivokapić. Jovanović, aut za Vojvodinu. Mirko Poledic. Bogdanović. Lopta je zakačila Nuhija, pa će ponovo Novosađani pokušati da organizuju napad. Jovanović, pored njega Ognjanović, uspeo je da centrira i Radaković ipak brži od Miloša Krasića. Dakle, prvi i ozbiljniji napad na utakmici. Pogrešio je Mišković, Duljaj. Trobok, da li ovaj prvi, ovaj početak i ovaj prvi napad Novosađana ukazuje na to da ovaj tim neće se ograničiti na defanzivu u današnjem meču. Intervenisao je Žarko Belada. Došao je iz Mogrena, iz Budve u ekipu Vojvodine. Nuhi. Vukić. Trobok. Ilijev nije uspeo da zadrži loptu. Dobra intervencija Belade, međutim pogrešna predaja. Nuhi za Vukića. Pored Vukića Batak, koji je sprečio ovaj pokušaj Vukića da centrira. Jovanović, pored njega je bio Ognjanović. Poledica. Batak. Vještica. Bogdanović. Duljaj. Milan Stojanovski. Ilijev. Ilić. Priključuje se napadu Mišković. Ima priliku i da centrira. Dobar skok tamo Poledici. Ilijev. Igra je rukom Ilijev. Slobodan udarac za ekipu Vojvodine. Ivica Ilijev u posljednje vreme je bio uglavnom na klupi za rezerve. U napadu je igrao Delibašić u tandemu sa Rankovićem, međutim njih dvojice nema u konkurenciji za Stasa u ovom meču. Dakle, novi tandem Bečanović i Lijev. Stojanovski. Trobok. Bečanović pa Vukić. Nuhi. Trobok. Duljaj. Bečanović nije uspeo dupli pas. Međutim, greši Vještica. Nuhi. Sudarila su dva igrača Vojvodine. Pokušava Jovanović da ispravi svoju grešku, ali ne uspeva. Nuhi. Uporan je bio sada Marko Jovanović, izborio se za loptu, međutim ona je izmakla tamo u aut. Ipak Radovan Krivokapić nije stigao na vreme. Da vidimo šta kaže slika. Pa čini mi se da baš ne potvrđuje, da baš ne potvrđuje odluku pomoćnog sudije Miloša Radulovića. Slab centar šut Nuhija, Ognjanović, Trobok. Stojanovski. Mišković. Stojanovski i Ognjanović sada
tandem centralnih igrača Partizanove odbrane. Prvi put na jednoj utakmici igraju zajedno. Stojanovski je u protekloj sezoni bio u Izraelu, a Ognjanović u Podgoričkoj budućnosti. I tek nedavno Stojanovski je ponovo došao u Partizan, tako da jednostavno nije imao prilike da se igra sa svojim kolegom u odbrani. Francišković. Lepa lopta za Bogdanovića, međutim ipak je preletela napadača Vojvodine lopta kada je odskočila. Malo slabija procena od strane Igora Bogdanovića. Duljaj. Trobok. Ilić. Bečanović. Ilić, međutim pogodio je Krivokapića. Poledica. Još uvijek Poledica. Nuhi pokazuje arbitri da je to aut za novosadski tim. To je Mirko Poledica, visoki spoljni igrač Vojvodine. Došao je iz Čačanskog Borca. Kod prethodnih trenera bio je prilično zapostavljen dolaskom Pavkovića. Standardno u prvoj postavi Vojvodine. Vasić, Dještica. Trobok. Ilić pa Vukić. Mišković. Prekršaj je napravio mladi Miloš Krasić. Najmlađi igrač na terenu, ima svega 17 godina. Naravno, ponikao je u Vojvođanskoj, odnosno u školi fudbala Vojvodine. U sportskom centru u Jadin Boško u Veterniku. Intervencija. Vještice. Mišković. Ilić. Pored njega Krasić. I na kraju mlađi Krasić dobija duel, ali po proceni Mihajljevića uz upotrebu nedozvoljenih sredstava. Saša Ilić. Vukić. Duljaj. Ponovo Ilić. Trobok, ali istrčao je tamo. Čini se da je to bio Miroslav Batak. Jeste, i evo prekršaja Zvonimira Vukića. Slobodan udarac za Vojvodinu. Lepo je oduzeo loptu Batak fudbalerima Partizana i preneo je na polovinu terena. Međutim, Vukić je prekršajem osujetio kontranapad Vojvodine. Batak. Snažan udarac iz daljine. Lopta je završila iznad gola. Radaković je imao nesreću ove sezone da je primio dva pogotka iz prilične udaljenosti. Prvi u Kragujevcu, kada je Spasić zatresao njegovu mrežu, a drugi protiv Čukaričkog, kada je Mileta također strahovitim udarcem sa 30 metara savladao Radakovića. Izgleda da i Batak zna za to, pa je pokušao i on preko i trenutak. Vještica. Francišković. Jovanović. Ognjanović je dobro postavljen. Nuhi. Batak. I lopta je u aut. U štampi, evo vidjeli ste na trenutak, grupicu navijača Vojvodine. U štampi je najavljeno da će doći 4 autobusa sa